Dobar dan, poštovani gledaoci, slijedi pregled vijesti iz glavnog grada. Gradonačelnica Podgorice Olivera Injac ostaje na čelnoj poziciji u glavnom gradu. Uprkos medijskim pisanjima prethodnih dana, saopštila je Injac za radioteleviziju Crne Gore. Tom prilikom kazala je da će budžet biti veći nego prethodne godine, te da je najveći fokus na infrastrukturi grada. Prioriteti su, dodaje, podzemne garaže, nova šetališta, povezivanje dijelova grada nadvožnjacima ili mostovima. Istakla je da postoje brojni problemi, čiji je uzrok, kako je ocijenila, decenijsko loše upravljanje gradom. Na pitanje da li je Podgorica čist grad i da li su službe spremne za reagovanje u vanrednim situacijama, gradonačelnica je kazala da to uvijek može bolje. Njihov plan je, kako zaključuje, da naprave sistem upravljanja otpadom koji će omogućiti da po gradu ne budu deponije, da postoji reciklaža, češće čišćenje, akcije, ali i da paralelno rade na podizanju svijesti građana, da odgovornije postupaju kako bi Podgorica bila ljepši i čistiji grad. Reforma službe zaštite i spašavanja glavnog grada ići će u više pravaca po svim nivoima, podizaće se standard vatrogasaca, ali i njihovog materijalnog stanja, poručio je vršilac dužnosti komandira Zdravko Blečić, koji je odnedavno na toj poziciji. Najavio je da će biti promjena i po pitanju kadra. U službi je u toku vanredni popis materijalnih sredstava, što je, kako je rekao Blečić, praksa po dolasku novog rukovodstva. Navodi da je zadovoljan trenutnim stanjem, ali da ima prostora za napredak u dijelu spašavanja na višespratnicama. U službi je trenutno 11 zaposlenih, a operativu čine 70 vatrogasaca. Mural čuvene arhitektice Svetlane Kane Radević svečano je otkriven u centru Podgorice. Mural je nastao u okviru projekta Izuzetne žene Crne Gore kao rezultat saradnje Centra za ženska prava, ambasade Holandije i glavnog grada. Autor murala, koji krasi ugao Njegoševe i Vučedolske ulice, je likovni umjetnik Mišo Joskić. Svetlana Kana Radević svojim avangardnim pristupom arhitekturi i posvećenim radom vinula se visoko među graditelje i ljubitelje umjetnosti van granica tadašnje Jugoslavije. Posebno me raduje što će, zahvaljujući projektu Izuzetne žene Crne Gore, u mjesecu kada obilježavamo više od dvije decenije od smrti gospođe Kane Radević, njen arhitektonski izraz i snažna ličnost ovdje u centru Podgorice služiti kao podsjetnik na ono što je vrijedno i kako na pravi način treba razmišljati o razvoju jednog grada u arhitektonskom smislu. Ekipe gradskog preduzeća Zelenilo počele su sa izvođenjem radova na izgradnji još jedne parkovske površine na Zabjelu. Riječ je o drugoj fazi parka u naselju Zelenika, gdje je u zaštitnom pojasu ulici Simona Ivanova planirana izgradnja pješačke staze sa dva platoa za odmor, a zbog velikog saobraćajnog opterećenja biće odvojen i prostor za parking. Rad izabranih doktora za odrasle i djecu za predstojeći vikend i za praznik će se obavljati samo na punktu u bloku 5 u dvije smjene, od 7 do 14 sati i od 14 do 21 sat, saopštili su iz Doma zdravlja. Ističu da će u pomenutim danima raditi i Centar za laboratorijsku dijagnostiku, dok će se rad patronažne službe odvijati po ustaljenom rasporedu od 7 do 19 sati. U okviru festivala The University 3 i mnogobrojnih planiranih aktivnosti, Iskrš produkcije pozivaju na izložbu Podgorička clubbing scena od 90-ih do danas. Svi zainteresovani koji imaju fotografije, plakate i ostale materijale iz klaberske arhive mogu biti dio pomenute izložbe. Cilj je, kako naglašavaju organizatori, da na jednom mjestu prezentuju pregled Podgoričke clubbing scene kroz lične i autentične arhive. Poziv za prikupljanje materijala traje do 15. novembra. Nakon selekcije, materijal će biti prezentovan u Centru kulturnih zbivanja Ribnica od 25. novembra do 2. decembra.
Promocija knjige Ruždije Ađovića, Sidran, živjeti, svjedočiti epohu, biće održana večera sa početkom u 19 sati u sali Marko Miljanov, Narodne biblioteke Radosav Ljumović. Ovo je deveta Ađovićeva knjiga. Prema riječima autora, u njoj čitaoci mogu naći mnogo ekskluzivne dionice iz života, stvaralaštva i promišljanja velikog pjesnika i filmskog scenariste Abdulaha Sidrana. Novo dokumentarno filmsko ostvarenje renomiranog crnogorskog autora filmova i kompozitora Miodraga Bola Boškovića biće prikazano u Kicu Budo Tomović večera sa početkom od 20 sati. Riječ je o ekranizaciji jedne od hiljade autentičnih crnogorskih priča sa početka 20. vijeka u obliku igrano dokumentarnog filma. Film govori o životu Miloša Nikolića, Saorije Luke i njegovom patriotizmu. Plesna predstava Krik baletske trupe Balo biće izvedena sjutra na sceni studio Crnogorskog narodnog pozorišta u 20 sati. Karte su dostupne na sajtu CNP kao i na biletarnici pozorišta. Tokom vikenda u gradskom pozorištu biće izvedena predstava za lutkarske i dramske scene za djecu. Lutkarska predstava Maca Papučarica u dramatizaciji i režiji Davora Dragojevića biće izvedena sjutra u Dode sali Kica Budo Tomović sa početkom u 12 sati. Nagrađivana predstava Modro blago sa dramske scene za djecu biće izvedena 5. i 6. novembra sa početkom u 12 sati u Velikoj sali Kica. Za komad je tekst napisao Stevan Koprivica, a režiju potpisuje Staša Koprivica. Za kraj informacije o vremenu, za dane vikenda očekuje nas oblačno vrijeme sa povremenom kišom i pljuskovima. Temperatura će dostizati do 19 stepeni. Bio je to pregled vijesti iz glavnog grada. U ime ekipe koja ih realizuje, želim vam ugodan predstojeći vikend. Do gledanja.